futsal reprezentacija Bosne i Hercegovine prije nekoliko dana okupila se u gradskoj areni u Zenici u sklopu priprema za turnir grupe F preliminarne runde kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2020. godine. Sa nama večeras tim povodom u zeničkom studiju selektor futsal reprezentacije Bosne i Hercegovine, gospodin Ivo Krezo. Dobro večer i hvala na izdvojenom vremenu. Dobro večer i vama, pozdrav vama i vašim gledateljima. Selektore, kako teku pripreme? Turnir počinje sutra i trajaće do 1. februara. Protivnici našoj selekciji su Švicarska, Turska i Škotska. Tako je. Mi smo se okupili u petak 25. Odradili smo 6 treninga. Izuzetno mogu biti zadovoljan sa što smo učinili. Sve što smo planirali, to smo i ostvarili. Dečki su odradili kako treba i mi možemo biti izuzetno zadovoljni. Je li sve spremno? Ipak smo domaćini ovog turnira. Koliko ste vi zadovoljni samom organizacijom? Pa mogu biti izuzetno zadovoljan iz tog razloga, zato što smo imali odlične uvjete kako u trening kampu Nogometnog saveza, tako i u uvjetima arene Zenica. I sigurno da imamo jedne od boljih uvjeta u regiji. Sutra od 17 sati igramo prvu utakmicu protiv Švicarske. Koliko znamo o protivniku i kakva su očekivanja? Pa očekivanja sigurno da svi očekuju od nas pobjedu. Papirnati smo favorit, ali to treba pokazati na terenu sa svojim zalaganjem i ponašanjem. Sigurno da možemo do puna 3 boda. Od pozvanih igrača, njih 16, samo jedan neće nastupiti. Riječ je o Ivanu Ivankoviću koji ima povredu. Je li nešto ozbiljno? Ivan Ivanković nam se nije odazvao radi povrede koljena, ali iz tog razloga mi smo pozvali 16 igrača. U spisak može ući 14, tako da imamo još jednog prekobrojnog. To je mali Denis Isanović iz Tuzle, ali ostali svi su spremni za igru. Evo, pored Švicarske, u našoj grupi su još Švedska, odnosno Škotska i Turska. Ko po vama može da nam zada najviše problema? Pa tako, gledajući onaj rang listu, mi smo tu najbolji na rang listi. Poslije nas je Turska, pa Švicarska, pa Škotska. Ali to ništa ne znači, to je samo na papiru, ali teren će pokazati svoje. Sigurno. 30. januara igramo protiv Škotske u 20 sati, dok se sa Turskom sastajemo 1. februara također u 20 sati. Namjerno naglašavam raspored i termine, jer evo, veoma je važna podrška publike. Pa tako, evo, ja bih iskoristio ovu priliku, zeničku publiku da dođu u što većem broju, a isto tako i šire regije da nam se pridruže. Sigurno da nam oni mogu biti 6 igrači u ove 3 utakmice. Gospodine Krezo, cilj je sigurno plasman u glavnu rundu, ali također bitna je i svaka pobjeda zbog bodova kako više ne bismo igrali ove preliminarne turnire. Tako, evo, ja mogu obećati da ćemo mi dati sve od sebe i cilj nam je da budemo prvi ili drugi, da prođemo u glavnu rundu i u glavnoj rundi da napravimo što više pobjeda, jer to sigurno nama povećava koeficijent za u buduće. Da, evo, odlično ste to rekli. Prvi ili drugi u grupi, ako hipotetički postavimo stvari, gdje bi nas odvelo prvo mjesto, a gdje drugo? Ako budemo prvi, idemo u Hrvatsku, gdje je domaćin Hrvatska i tu je još Rusija i još neko iz ovih kvalifikacija, a drugo mjesto nas vodi u Francusku, gdje igramo protiv Francuske, Srbije i isto tako neko iz kvalifikacija. Da, možemo zaključiti da je put do svjetskog prvenstva prilično težak, ali velike su i vaše ambicije. Pa tako, sami ste rekli, put izuzetno težak. Evropa daje 6 protivnika plus domaćin Litva. Sigurno da je težak put, ali evo, mi ćemo se potruditi da napravimo što više pobjeda, jer poslije u glavnoj rundi isto se formira elitna runda gdje prolazi samo jedna ekipa i 2 najbolje drugoplasirane, znači 4 skupine. Sigurno. I evo za kraj, UEFA je potvrdila kako je Bosna i Hercegovina jedan od kandidata za organizaciju Evropskog prvenstva u futsalu koje će biti održano 2022. godine. Pored Bosne i Hercegovine tu su Francuska, Kazahstan, Litvanija, Holandija, Portugal i Švedska. Odluka će biti poznata u septembru. Kakve su naše šanse? Pa sigurno da imamo velike šanse. Meni bi bilo drago izuzetno da budemo domaćin iz tog razloga da se još više futsal promovira u našoj državi, tako i regiji. I sigurno da bi velika stvar za BiH građane bila da jedno tako veliko takmičenje bude u Bosni i Hercegovini. Naravno da bi bilo. Gospodine Krezo, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i sigurno je to da ćemo vas pratiti narednih dana.
Hvala vama puno.